Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Imali smo prošli put, počeli smo naime govoriti o tevhidu ibadeta, tevhidu uluhijeta, ali tako li? Pa smo vidjeli ovdje da je autor spomenuo nekoliko hadisa koji zabranjuju i prijete onima koji obožavaju druge mimo Allaha dželešanu. Pa smo vidjeli hadis koji, za koji autor kaže da je potvrđen u Muslimovom sahihu od Ebul Hejađa el Esdija, da je poslanik s.a.v. odnosno Alija njemu rekao da ga pošalje s onim čime ga je poslao poslanik s.a.v. a to je ravnanje kaburova i rušenje šta kipova. A u dva sahihe je preneseno da je poslanik s.a.v. na samrti rekao: لَعَنَ اللَّهُ الْيَهُودَ وَالنَّسَارَ اِتَّخَذُوا قُبُورَ أَنْبِيَائِهِمْ مَسَاجِدٍ. Neka Allah prokune, ili rekli smo Allah je prokleo, može značiti hadis dvoje, one jevreje i kršćane koji su uzeli kaburove svojih vjerovjesnika za mjesta obožavanja. Mesađid je riječ koja podrazumijeva mjesto na kome se čini seđda ili ibadet. Znači svako mjesto, kao što navodi Ibn Tejmije u komentaru ove riječi, gdje kaže svako mjesto na kome se čini seđda, makar i ne bilo građevine na njemu, zove se šta? Mešđid. To smo radili u Kitabu Tevhida, ako se sjećate. Znači, riječ, inače u arapskom jeziku, koji uče arapski jezik, ovo je jedna fajda za njih. Imenice kojima se doda slovo M ispred, one označavaju imenice mjesta, zovu se. Pa recimo, glagol od mešćid je seđede, znači učiniti seđdu. A imenica je seđdetun. E sad, ako dodamo na seđede ili seđde, dodamo slovo M, naprijed, imamo šta? Mesđidun. Znači, mjesto na kome činimo seđdu. E sad, što je to džamija, to je drugo. Ima propis poseban za jedno mjesto gdje činimo seđdu koje se zove džamija. Pa imamo, ali bilo na kojem mjestu na kome se čini seđda je mešđid. E tako jedino možemo razumjeti ovdje riječi ovo da svojim, znači svoje vjerovjesnike uzeli su za kaburove, znači za mešćide, znači za mjesta gdje čini seđdu. To je jedno tumačenje. Drugo tumačenje je da se nekada na kaburu vjerovjesnika ili dobrog čovjeka izgradi bukvalno mešćid, znači džamija. I to nije slučaj. I gradili smo, ako se sjećate, u Kitabu Tevhidu propise u vezi s tim, i rekli smo da nije dozvoljen namaz na takvim mjestima. Dalje kaže, u dva sahiha je također preneseno da je pred poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na samrti spomenuto da su vidjeli bogomolju u Abesini. Spomenuto je kako je lijepa i kako ima raznih slika. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: inna ulaike idha mate fihim urrađulu salihu beneo ala kabrihi mešćida. Ti su nakon smrti dobrih ljudi gradili na njihovim kaburovima bogomolje, mešćide. U osavoru fihi tilke tasavir, i u njima slikali te slike. Ulaike širarul halki inda Allahi jevmel qiyame. To su najgora stvorenja kod Allaha na sudnjem danu. Da. U Muslimovom sahihu također je potvrđeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije smrti na 5 dana rekao: inna man kana qablakum kanu yattakhiduna qubura anbiya'ihim wa salihihim masajid ala fala tattakhidul qubura masajid fa inni anhaakum an dhalik. Oni koji su bili prije vas uzimali su kaburove svojih vjerovjesnika i dobrih ljudi za mjesta molitve, znači mešćide ili bogomolje. Ala fala tattakhidul qubura masajid. Vi ne uzimajte kaburove za mjesta molitve, znači za mešćid. Ja vam to zabranjujem, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a ovo smo rekli da je prenio ko? Ima Muslim u svom sahihu. I kako nakon svih ovih hadisa i ovoga jasnog hadisa neko ima pravo i može reći nema smetnje da se klanja na kaburu
prema kaburu i slično. Zbog toga, kažu učenjaci, hadisi koji govore o zabrani klanjanja na kaburu podrazumijevaju troje. Hadisi koji zabranjuju klanjanje, znači na kaburovima, podrazumijevaju troje. Klanjanje prema kaburu. Klanjanje na kaburu izgradnja bogomolja na njemu. Znači, šta smo rekli? Klanjanje prema kaburu. Znači, ne klanjaš direkt, nego kabur je ispred tebe i znači prema kibli. Jer u redu. Dalje, klanjanje na kaburu, znači da se čini sežda na kaburu. I treće, da se izgradi džamija ili mešćid na kaburu, pa da se klanja u toj džamiji. Znači, hadisi koji govore o zabrani toga podrazumijevaju to troje. E sada, ako želite, pošto je tema ovdje aktuelna, škakljiva, možemo to i potkrijepiti govorom uleme, citatima i ostalim. Znači, koji govore o tome. Što se tiče prvog značenja, prenio je Ibn Hajar al-Haytami. Pazite, ima tri Ibn Hajara. Ima Ibn Hajar al-Asqalani, ima Ibn Hajar al-Haytami i ima Ibn Hajar al-Haytami. Trojica ih ima. Jedan je poznat po Fethul Bariju, drugi po dijelu Međmeu Zevaid, a treći po dijelu Ez-Zevađir. Kaže on u svom dijelu Ez-Zevađir, koji govori o velikim grijesima, zabrana se odnosi na klanjanje na kaburu ili prema kaburu. Također je rekao Sanani u dijelu Subulu Selam, znate u dijelu Subulu Selam što je prevedeno? A? Vidjeli ste, na jedan džuz ima veliki Subulu Selam, zove se Putevi spasa ili tako nešto. Knjiga u fikhu. Komentar na hadise. Pa kaže on, uzimanje kaburova za mešćide je širih značenja od klanjanja prema njemu ili klanjanja na njemu. Znači, ovo to je bio Subulu Selam, prvi tom, 214. Znači, u kojem značenju govorimo? O značenju da se klanja na kaburu, jel tako? A vidjeli ste da ima i prema kaburu. A što se tiče klanjanja prema kaburu, spominje Al-Menavi u dijelu Fejdul Kadir. Kaže on, hadis znači da su oni uzimali kaburove za kiblu. E sad pošljete jedan citat od jednog hanefijskog alima. Šta je problem? Al-Menavi. Jedan citat od jednog hanefijskog alima koji se zove Ali Al-Qari. U njegovom dijelu Al-Mirqatu, u drugom tomu, 372. stranica. Kada je naime govorio o razlozima zabrane, znači Ali Al-Qari u dijelu Al-Mirqatu, drugi tom, 372. stranica. On kad je govorio o razlozima zabrane u tom hadisu, kaže, zabrana je da se uzme to za kiblu, da se klanja prema njemu, ne na kaburu. Zbog toga što je tu veličanje kabura
kao da je na stepenu božanstva. Znači, on govori o čemu? Govori o tome da, da čovjek klanja prema kaburu, ne da obožava, Allaha obožava, klanči, klanja Allahu. Kontate to. Klanja čovjek Allahu, ali mu je prema kibli kabur, znači ispred njega. Čovjek klanja Allahu, ali tu je kabur, kao što smo u groblje ili recimo čak i mešćida koji ima kaburova, kao što je slučaj kod nas. Kaže, zabrana je iz tog razloga što se time veliča taj kabur kao da je na stepenu božanstva. A kada bi veličanje uistinu bilo kabura, znači kada bi uistinu bilo veličanje kabura ili onoga koji je zakopan u tom kaburu, to bi bio kufur, nevjerstvo. Dalje kaže, tako nešto raditi je veoma pokuđeno i smatram da je haram. E sad slušajte jednu meselu interesantnu. U tom kontekstu ili u tom značenju je i stavljanje umrlog ispred klanjača, a nažalost dešava se to i mekelijama, jer stavljaju umrlog kod Kabe, potom obavljaju namaz. O čemu govori Ali el-Kari? Hoće da kaže, vi znate da se dženaze tamo klanjaju kako? U džamiji, pa ide se ukop. Kontate to. E, on kaže, veoma je ružno i zabranjeno, smatra on, da se donese dženaza prije farz namaza. I sad klanja se prvo farz, pa se onda klanja dženaza posle. I onda dženaza se stavi prema kibli prije, i onda kad se završi farz, ustane, kaže, klanjamo dženazu, i onda ustano se klanja dženaza. Kaže, to je veoma pokuđeno i zabranjeno. Zašto? Zato što ispade, znači da oni cijeli farz klanjaju prema umrlima, a mrtvac im prema kibli. Kontate to. Znači on njega stavi i klanja se dženazu posle farza. I sad dok oni klanjaju farz, idu na ruku, idu na rekat, mrtvac pred njima. I pred imamom, i pred musalijama. Znači on smatra zabranjenim čak i to. Znači, do te mjere te su stvari. A zamislim sad da je stalno bude ukopan i da stalno ljudi klanjaju šta prema njemu. E što se tiče trećeg značenja, njega je spomenuo Imam Buhari u svom sahihu i kažu učenjaci, nema razlike između izgradnje mešćida na kaburu ili ukopavanja, iskopavanja kabura u mešćidu. Znači oba je haram što se tiče tog propisa. Samo je razlika u tome šta će se uraditi poslije. Znači, ne može neko reći, mi ćemo klanjati u toj džami zato što je džama izrađena prije kabura. Razumijete to? Nema to veze. Je li kabur unešen, zabranjeno je klanjati u toj džami. I sad, spominje ovdje da imam Šafija u svom dijelu Al-Um. Šafija ima jednu knjigu Al-Um u fikhu. U prvom tomu na 246. stranici spomenuo sva tri ova značenja i rekao da hadisi podrazumijevaju sve tri. Zadržat ćemo se na ovom. Kulu kao lehada, astaghfirullah, salam nabina Muhammed.